Dobar dan, poštovani gledalci, 18:50, vrijeme za centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Počelo je pisanje nove stranice evropske historije. The country has just taken part in a giant democratic exercise. Nakon 43 godine, građani Velike Britanije na referendumu donijeli su odluku da napuste Evropsku uniju. Konačni rezultati govore da je za izlazak glasalo 51,89%, za ostanak 48,11% građana. Za izlazak iz Evropske unije glasali su Engleska i Wales, dok su za ostanak glasali Škotska, Sjeverno-Irske i područje Londona. Premijer Velike Britanije David Cameron poručio je da je Britaniji potreban novi premijer i najavio ostavku. Narod Britanije je donio jasnu odluku i volja naroda se mora ispoštovati. Pregovore o izlasku iz Evropske unije treba da počne novi premijer. Uradit ću sve što mogu kao premijer da smirim ovaj brod u narednim mjesecima, ali ne mislim da bi bilo u redu da budem kapetan koji će povesti našu zemlju ka sljedećoj destinaciji. Nigel Farage, vođa stranke za neovisnost Velike Britanije, proglasio je pobjedu na referendumu i nazvao 23. juni dan nezavisnosti za Veliku Britaniju. Let June the 23rd go down in our history as our Independence Day. Britanska funta je pala za više od rekordnih 9% nakon objave nekompletnih rezultata. Izlazak iz Evropske unije trajaće 2 godine, kažu visoki zvaničnici Unije. Njemačka je za sutra sazvala sastanak osnivačkih članica Evropske unije. Poslušajmo reakcije vodećih evropskih lidera. Izlazak Velike Britanije iz Evropske unije težak je udarac za Evropsku uniju. Problemi koji će uslijediti neće samo pogoditi Veliku Britaniju, već cijelu Evropu. Treba se suočiti s onim što dolazi, a o trenutnom stanju Unije ne može odlučivati samo Njemačka, već sve članice. Evropa da bi išla naprijed se ne može ponašati kao ranije. Narod očekuje od Evropske unije da ona reafirmiše svoje vrijednosti, vrijednosti slobode, tolerancije i mira. Odluku su donijeli uglavnom, dakle, pripadnici starije generacije, što je demokratski. Mladi su bili, koliko ih je izašlo, dominantno za ostanak u Evropskoj uniji, ali to je tako u demokraciji. To je tako, dakle, s posljedicama te odluke morat će živjeti prije svega oni. Ovo je očekivana odluka stanovnika Velike Britanije i žalimo zbog toga, ali i uvažavamo. Istovremeno mislim da Evropska unija mora pokazati odlučnost da sačuva integritet, a važna je i solidarnost unutar Evropske unije. Ovo je najveći politički zemljotres od pada Berlinskog zida. Nikada ovakav politički zemljotres nije uzdrmao Evropu u posljednjih 26 godina. Nema nikakve sumnje da će da ostavi značajne posljedice. I to ne samo kratkoročne, već i dugoročne. Kakva će politika proširenja da bude? Ne mogu to u ovom trenutku da vam kažem, jer, znate, ako smijem da glumim novinara, analitičara ili ne znam šta već, čini mi se da će da krenu zaklinjanje u Evropsku uniju kao posle Titove smrti. Druže Tito, miti se kunemo, je bilo najglasnije, ali će svi da rade za sebe, već posle mjesec dana. Poštujemo odluku britanskih glasača. Još uvijek vjerujemo da će Evropska unija biti jaka i bez Britanije u njoj, ali stvarnost je tu i sa njom se moramo suočiti. Žalimo zbog ove odluke i naravno da smo tužni zbog toga, ali mi je moramo poštovati. Odluka o izlasku Ujedinjenog kraljevstva iz Evropske unije nije i kraj Evropske unije. Evropska unija će dalje nastaviti kao unija 27 država članica. Stav Evropskog parlamenta je vrlo jasan. Žao nam je zbog ovakve odluke britanskih glasača, ali je to ipak suveren izraz njihove volje da napuste Evropsku uniju. Tačno je da je posljednja godina bila možda i najteža u našoj evropskoj historiji i unije, ali ja se uvijek prisjetim što je moj otac govorio, ono što te ne ubije, ojačate.
Ono što ja znam jeste da pozicija Britanije u NATO-u ostaje nepromijenjena. Velika Britanija će ostati jak i nezaobilazan NATO saveznik i nastavit će obnašati svoju lidersku poziciju u našem savezu. Reagovali su danas i ruski i američki predsjednik na vijest o izlasku Ujedinjenog kraljevstva iz Europske unije. Putin je kazao da je referendum pravo na koji su se odlučili građani Velike Britanije i da je to razumljivo. To je razumljiv izbor jer niko ne želi hraniti slabe ekonomije, kazao je Putin. Dodao je da Rusija nema namjere niti će se miješati u rezultate referenduma u Velikoj Britaniji. Barack Obama, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, kazao je da njegova zemlja poštuje odluku građana Velike Britanije da napuste Europsku uniju, te da će poseban odnos Washingtona i Londona opstati. A Škotska je već najavila novi referendum o nezavisnosti, sve u svrhu kako bi ostala članica Europske unije. Škotski parlament ima pravo na održavanje još jednog referenduma i on je krajnje vjerovatan upravo zbog britanskog glasanja o napuštanju Europske unije. Zakonodavstvo će biti pripremljeno za eventualno novo glasanje. Učinit ću sve što je u mojoj moći da zadržim Škotsku u Europskoj uniji. Ako to znači još jedan referendum, onda još jedan referendum mora biti na stolu. Kako će izlazak Europske unije odraziti se na one zemlje koje se tek pripremaju da postanu punopravne članice? Konkretno šta to znači u slučaju Bosne i Hercegovine? Odgovore su danas ponudili domaći predstavnici vlasti svih nivoa. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović kaže da je Bosna i Hercegovina izlaskom Britanije iz Europske unije izgubila strateške partnere za ulazak u Europsku uniju. Izgubit ćemo jednog velikog zagovornika, to je, dakle, jedan će se motor od dva koja guraju Bosnu i Hercegovinu snažno naprijed ugasiti. U svakom slučaju, jedan od najboljih dijelova svijeta je dobro organizirana Europska unija, sa dobro obrazovanim, sa dobro organiziranim stanovništvom. Bosna i Hercegovina će nastaviti, to će biti dalje naš strateški cilj da ide ka članstvu u Europskoj uniji. Mislim da će opstati Europska unija i da će jačati i da će se popunjavati sa članicama poput Bosne i Hercegovine. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić ne misli da će izlazak Velike Britanije značiti kraj Europske unije. Smatra da ova odluka ne može imati loše posljedice po Bosnu i Hercegovinu. Što se nas tiče, ne mislim da ovo ima ikakve direktne posljedice. Mi smo van Europske unije i vidimo u kakvim uslovima živimo. Živimo loše, nema investicija, nema razvoja. A unutar Europske unije, siguran sam, pa makar i tako kako pod navodnicom možemo reći oslabljene, da bi nam bilo puno bolje i zato tu ne treba biti nikakvih promjena kada je u pitanju naša orijentacija. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović je u pisanoj izjavi medijima istakao da odluku Britanije smatra historijskom. Naveo je da je duboko uvjeren da za nas u Bosni i Hercegovini Europska unija i dalje ostaje zajednički strateški cilj oko kojeg postoji konsenzus sva tri naroda. Odluka Velike Britanije neće imati veće posljedice po Bosnu i Hercegovinu i njen put ka europskim integracijama, smatra Denis Zvizdić, predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Kada govorimo o Bosni i Hercegovini, onda možemo kazati da u ekonomskom smislu se neće dogoditi bilo kakve dramatične promjene zbog izlaska Engleske iz Europske unije, ali je sasvim sigurno da ćemo u Europskoj uniji u administrativnom smislu izgubiti glas velikoga prijatelja, države koja je bila veliki zagovornik europskog puta Bosne i Hercegovine i čija je inicijativa zajedno sa Njemačkom u konačnici i pokrenula i oslobodila novu europsku energiju u Bosni i Hercegovini. Odluku Velike Britanije komentirao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Mi ostajemo pri procesu pridruživanja Europskoj uniji, kakva god ona u budućnosti bila, ali sa pojačanim potrebama da prije svega zaštitimo naše interese i da Republika Srpska bude vidljiva i afirmisana u tom procesu. Reagovala je i premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović. Za sve one koji pretenduju da se nađu u članstvu Europske unije, njima je sad apsolutno jasno da je takvo, dakle približavanje Europskoj uniji ili priključenje Europskoj uniji na zaista nekom dugom čekanju. Europi će biti potrebno nekoliko godina da se sama konsoliduje, da izvrši reforme koje je trebala inače da izvrši prije nekoliko godina da se ne bi dešavale ovakve stvari, ali to je jedna poprilično birokratizovana, da kažem, struktura i normalno da je teško i donositi odluke u članstvu koje ima 28 država članica. Dakle, njima sad predstoji vrijeme reorganizacije. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak ocijenio je da je važno da Bosna i Hercegovina zadrži reformski kurs i da nastavi svoj evropski put.
Generalna direktorica MMF-a Christine Lagarde danas je pozvala vlasti u Velikoj Britaniji i Europi da rade zajedno kako bi osigurali nesmetanu tranziciju na novi ekonomski odnos između Velike Britanije i Europske unije, uključujući pojašnjenje procedura i široke ciljeve koji će usmjeravati proces. Mi snažno podržavamo angažman Engleske centralne banke i Europske centralne banke da opskrbljuju likvidnost bankarskog sistema i umanjuje pretjeranu financijsku nestabilnost. I dalje ćemo pratiti razvoj događaja. Gađaja i spremni smo da podržimo naše članice po potrebi, izjavila je Lagarde. A u Sarajevu je danas održana redovna sjednica predsjedništva stranke Demokratske akcije. Osim govora o političkim prilikama u zemlji i predstojećim lokalnim izborima, razgovaralo se upravo o evropskim integracijama i uslovima koje Bosna i Hercegovina treba da ispuni da bi njena aplikacija za članstvo u Evropsku uniju bila validna. Prije sjednice stranke njen predsjednika, inače predsjedavajući državnog predsjedništva, još jednom je ponovio da ova institucija nije u blokadi. Predsjedništvo nije u blokadi i razgovarao sam sa gospodinom Ivanićem koji mi je rekao da je to naprosto jedan novinarski spin. Čak se pomalo ljutio na to što se takva vijest uopšte dala u medije da on blokira rad predsjedništva, on to ne namjerava raditi. Na ove riječi Izetbegovića, nakon sjednice, stranka Demokratske akcije je pozvala Ivanića da bude na visini zadatka. Pozivamo člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodina Mladena Ivanića, da ne učestvuje u pokušajima blokade evropskog puta Bosne i Hercegovine, kao i blokade državnih institucija, što istovremeno može ugroziti i druge važne sporazume i aranžmane za Bosnu i Hercegovinu, uključujući kreditni aranžman s MMF-om. A institucije Bosne i Hercegovine moraju funkcionirati u skladu sa Ustavom i zakonom, ne na osnovu prijetnji i ucjena. Daytonska obaveza svih da omogući funkcioniranje institucija Bosne i Hercegovine, a oni koji sporavaju rad državne institucije pozivajući se na interes entiteta. Ramić je također naglasio da je predsjedništvo stranke usaglasilo kandidatske liste za načelnike, gradonačelnike, kao i za općinska vijeća na lokalnim izborima. Stranka je također odlučila da suspenduje bihačkog gradonačelnika Emdžada Galijaševića. Podržan je rad, dakle, državne institucije u borbi protiv korupcije i predsjedništvo stranke donijelo odluku o suspenziji gospodina Galijaševića i članstva SDA do okončanja pravosnažnog postupka. Izetbegović je, govoreći o SSP-u, apelovao na sve da se ozbiljno udube u ovaj materijal. Što se tiče prilagodbe SSP-a, ja bih zaista apelirao na sve da ozbiljno se udube u taj materijal. Dakle, ničega tu opasnog za BiH, privredu i poljoprivredu nema. To je fazna prilagodba, to su kvote povoljne za nas. Znate, naravno da valja kad tada prihvatiti konkurencijski pritisak koji dolazi od uređenih privreda i poljoprivreda Europske unije, ali ovaj put je to zaista fazno i lako. I nikome nisu izašli u susret kao u Bosni i Hercegovini. Dakle, neka ne prave ovaj babarogu i čudo od nečega što to nije. Nadam se da će u nedjelju u Republici Srpskoj donijeti ozbiljne i odgovorne odluke u vezi sa time. SDA je od predsjedništva zatražila da prihvati izvještaj Vijeća ministara o SSP-u. Pravoslavni sveštenik i još jedan muškarac uhapšeni su zbog vrijeđanja vjernika pred džamijom u banjalučkom naselju Vrbanja. Očevici tvrde da je jedan od njih imao i nož. U Centru javne bezbjednosti Banja Luka su kazali da se hapšenje dogodilo 40 minuta poslije prijave, te da se tužilac izjasnio da nema elemenata krivičnog djela. Kako prenosi Balkanska istraživačka mreža, uhapšen je svećenik Bojan Pačavra i Ljubiša Božić. Protiv njih će biti podnesena prekršajna prijava zbog narušavanja javnog reda i mira. Prema pričama očevidaca, do incidenta je došlo oko 22 sata i 15 minuta. Policajci su oko 23 sata pronašli i uhapsili Pačavru i Božića, koji su i tada bili u veoma pijanom stanju.
Potpredsjednik BH entiteta RS Rami Salkić danas je oštro reagovao na učestale napade na Bošnjake, dovodeći ih u vezu sa ozbiljnom radikalizacijom prilika koja se provodi u ovom entitetu. Kazao je da odgovornost za svakodnevno pogoršavanje situacije u BH entitetu Republika Srpska prije svega imaju vlasti entiteta koje već duže vrijeme kontinuisano šalju poruke netolerancije. Ovu izjavu Salkić je dao na konferenciji pod nazivom Mileni opstojnosti bosanskog jezika. Salkić je tom prilikom poručio da je bosanski jezik nemoguće negirati. Ne samo u obrazovnom procesu, već uopšte u cjelokupnom društvenom i javnom vokabularu i komunikaciji bosanski jezik je na meti i vrši se svaka vrsta diskriminacije. Danas želimo na jedan način kroz izlaganja i diskusije ljudi koji su iz te oblasti da dobijemo dovoljno informacija o bosanskom jeziku kako bismo ih podijelili sa građanstvom na ovom prostoru ovog entiteta. A u 18:30 u Sarajevskoj vijećnici počeo je trodnevni Europski samit o islamofobiji. Među gostima su predstavnici Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini kao i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Učesnici samita će kroz trodnevni rad razmijeniti ideje i mišljenja te pokušati pronaći rješenja za izazov islamofobične netrpeljivosti i antimuslimanskih zločina iz mržnje u Europi i svijetu. Biće održana i panel diskusija o tome kako zajednice mogu sarađivati i raditi zajedno u borbi protiv različitih oblika predrasuda i netrpeljivosti. I za kraj još informacija o vremenu. Sutra se u našoj zemlji očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U većini područja uz umjeren porast na oblake očekuju se lokalni pljuskovi, ponegdje uz grmljavinu. Dnevne temperature kretat će se od 30 do 36 stepeni. Adis Hadžić donosi sportski pregled vijesti. Hvala za pažnju i doviđenja.